Suluda je odluka da se pokrene bilo kakva inicijativa za skraćenje mandata kako bi se izbori u našem gradu održali 30. avgusta, za kada su zakazani parlamentarni, smatra prvi čovjek grada Stevan Katić i predsjednik opštinskog odbora Demokrata. Zbog čega se pošlo za tim da se na neki način i neustavno skrati mandat poslanicima Skupštine Crne Gore, a i ovim ostalim opštinama gdje su raspisani izbori koji su po zakonu mogli da se održe do kraja oktobra mjeseca, kada je na neki način i bio taj zakonski rok i kada je bilo neko optimalno i vrijeme za održavanje izbora, kad se završi ljetnja turistička sezona i sve ono što je, da kažem, interes prije svega i države i svih gradova da se završi sezona, a ne da imamo u avgustu mjesecu kada se očekuje, evo ukoliko bude sve onako kako se i planira neki određeni broj turista, da tada vi vodite predizbornu kampanju, što je apsolutno van svake pameti. Katić smatra da je nelogično davati legitimitet odluci predsjednika države Mila Đukanovića da raspiše izbore za 30. avgust. Herceg-Novi je uvijek spreman, dakle, na izbore. Dakle, da su možda bili izbori raspisani za oktobar mjesec, racionalno je bilo razmišljati i o tome. Dakle, da neki pola godine da se skrati, jer smo već i ušli i mi u četvrtu godinu mandata, da se skrati tad mandat i za Herceg-Novi i za Nikšić zbog racionalizacije troškova. Za Novsku listu o skraćenju mandata se može govoriti uvijek, ali na nivou teorije. Ako me pitate da li konkretno postoji inicijativa, apsolutno u Herceg-Novom ne postoji nikakva inicijativa, niti bi mi iz Novske liste podržali u ovom trenutku, pogotovo ne za skraćenje koje bi iziskivalo izborni datum onakav kakav je postavljen za Tivat, Budvu ili za državni nivo, što je u ovom trenutku, mislimo, suludo. Iz SNP-a koji čine vlast u opštini Herceg-Novi smatraju da je raspisivanjem parlamentarnih izbora za 30. avgust prekršen ustav, jer je zvanično skraćen mandat državnog parlamenta. Mogu reći da mi nismo imali konsultaciju u okviru koalicije vezano za skraćenje mandata i ne postoji zvanična inicijativa u tom pravcu. Također, mogu da kažem da vjerujem da i u slučaju kada bi došlo do dogovoru u okviru koalicije oko skraćenja mandata, da bi Milo Đukanović raspisao izbore u Herceg-Novom za potpuno drugi datum, a ne za datum kakav je i parlamentarnih izbora. U Herceg-Novom mogu da kažem da je SNP uvijek spreman za izbore, bilo kog datuma da budu bili. I iz Demokratskog fronta su potvrdili da nije bilo nikakvih formalnih inicijativa u smislu skraćenja mandata Skupštini opštine Herceg-Novi, te da je vlast u gradu stabilna. Sada stabilno, mi vidimo da su udari režima veoma snažni na sve institucije i sve faktore stabilnosti u Crnoj Gori. Vidite šta se dešava sa lokalnom vlašću u Budvi. Znači, reč je o jednoj političkoj korupciji par excellence i de facto pokušaju državnog udara od strane samih institucija režima. Podsjećamo, na izborima 2017. godine Demokrate su osvojile 9 mandata, Demokratski front 4, Novska lista 3, SNP 2, a koalicija SDP-URA 1 mandat. Oni su nepun mjesec nakon izbora formirali koaliciju i preuzeli vlast u gradu.